Procenjuje se da godišnje oko 35.000 vozila izbegne plaćanje putarine jer je zabeležen njihov ulazak na autoput, ali ne i kada i gde su izašli. Koliko novca izdvajamo u proseku na putarinu? Ne prolazim često. Dva put možda godišnje. Sad posljednjih dana svaki dan prolazim, ali nije često na godišnjem nivou. Dosta često, znači možda je i dva puta dnevno, sve zavisi. Koliko novca izdvajate za naplatu? Pa po 2-3 hiljade par dana. Kada vozilo ne plati putarinu, to znači da je prošlo kroz žicu, te da vozači i stanovnici mesta duž autoputa seku žicu i razgrađuju je. Takvi vozači nanose višestruku štetu, kažu iz javnog preduzeća Putevi Srbije, pored opasnosti od izlaska životinja na put, također i država trpi štetu od nenaplaćivanja putarine. Iz Puteve Srbije kažu da je cilj da se naplatnost putarine, koja je i sada rekordna na svetu, 99,92%, podigne na 100%. Plan je da se postavi 56 kamera na deonici autoputa Beograd-Niš, koja će identifikovati vozila za koje postoji ulaz u naplatni sistem, ali ne i izlaz iz njega i bit će identifikovano kao potencijalno odbeglo vozilo. Daljom obradom i detaljnijom analizom našeg centra za nadzor naplate putarine, detektovaće se tačno određena deonica na koju je eventualno vozač razgradio zaštitnu ogradu i napravio divlji izlaz. Samim tim sprečit ćemo ovakve pojave i takvi vozači će biti sankcionisani, a kroz proces naknadne naplate i biti naplaćena putarina koju su izbjegli da plate. Pod sistem ovog projekta biće i radio sistem kao još jedna novina u cilju obaveštavanja korisnika. To znači da će sve važne informacije na određenoj deonici autoputa stizati do učesnika u saobraćaju prekidanjem radio programa, odnosno bilo kog programa koji oni slušaju preko radio prijemnika ili CD-a u automobilima. Putevi Srbije napravit će ugovor sa jednom radijskom kućom sa nacionalnom frekvencijom, na čije će se predajnike montirati navedene postavke, tako da će svim vozačima koji se kreću ovom deonicom biti dostupne informacije o stanju na putevima, graničnim prelazima, zastojima, kao i o meteorološkim uslovima.